predstavnice Vlade. Govorit ću o stanju u crnogorskom sportu koje nam se nimalo ne sviđa, iako je različito po dijelovima. Vrhunski sport je stvarno na vrhunskom nivou, naročito u kolektivnim sportovima i bez sumnje je najveći crnogorski brend. Fudbal, ženski i muški rukomet, ženska i muška košarka, vaterpolo, krenuli su i odbojkaši. Preko tog nivoa se ne može. Moram reći da smo zapostavili 3 bazična sporta, atletiku, gimnastiku, plivanje, bez kojih nema ni ostalih kvalitetnih sportova. Iako je atletika mnogo iznad gimnastike i plivanja, bez gotovo ikakvih uslova i atletskih staza. Slična situacija i sa plivanjem i zatvorenim bazenima. Samo Budva, Herceg-Novi i Kotor imaju zatvorene bazene. Podgorica, jedan od rijetkih glavnih gradova u svijetu bez zatvorenog bazena, a imao ga je prije 30 godina. Samo da podsjetim da sam ja nekad kao član vaterpolo kluba Primorac iz Kotora igrali smo kao domaćini u bazenu sportskog centra Morača, dakle prije 30 godina ga imao, danas ga nema. U Nikšiću je napravljen jedini zatvoreni olimpijski bazen u Crnoj Gori, ali se ne može staviti u funkciju godinama. Pokazalo se da je jedan od prioriteta Crne Gore izgradnja državnog fudbalskog stadiona. Naša fudbalska reprezentacija je mimo svih očekivanja oduševila naciju i postala ravnopravna velikim svjetskim fudbalskim silama, a najvažnija sporedna stvar na svijetu zahtijeva od nas hitno reagovanje. Ipak je to crnogorski izlog u svijetu. Ostali dijelovi sporta, kvalitetni, masovni, školski, univerzitetski, sport osoba sa invaliditetom su uglavnom marginalizovani, a ogromna većina naših sportskih klubova je dovedena do prosjačkog štapa. Nacionalni program sporta u Crnoj Gori je uglavnom korektno napisan, ali je i ostao mrtvo slovo na papiru, odnosno uopšte se ne sprovodi. Naročito ne postoji veza, sportska veza, ne postoji država, opštine. Podjela na amaterske i profesionalne sportske klubove nije ni pokrenuta, iako je Zakon o sportu usvojen prije 2 godine, a tek da finansijske inspekcije uđu u klubove, vjerujem da bi bile zaprepašćene. Dobar dio sportskih objekata je u veoma lošem stanju, a vlasnici, odnosno korisnici, ne ispunjavaju zakonske obaveze. Zdravstvena zaštita naših sportista je na veoma problematičnom nivou. Nemojte da nam neko od sportista, odnosno sportistkinja, strada, pa da se onda svi hvatamo za glavu. Vjerovatno najtragičnija je situacija koja se tiče finansiranja sporta, odnosno ostvarivanja i sticanja prihoda. Kao što sam rekao, nije mi jasno kako većina naših saveza i klubova opstaju, iako je u članu 88 Zakona o sportu stoji olakšica za lica koja ulažu u razvoj sporta. Dakle, to je neprimjenljivo. Taj član 88 glasi: privrednom društvu i preduzetniku koji uloži sredstva u razvoj sporta, uložena sredstva se priznaju kao troškovi poslovanja u skladu sa propisima kojima se uređuju porezi. Ovdje sam pokušao da nabacim za razmišljanje neke stvari. Liberalna partija će pokušati uskoro da ponudi nešto novo, naročito u dijelu finansiranja sporta i olakšica za lica koja ulažu u sport. O sportu kao veoma važnom segmentu našeg društva, o vrhunskom sportu o kom sam i govorio, koji je važan faktor identiteta crnogorskih građanki i građana, crnogorski vrhunski sport koji nas je doveo do ushićenja mora se
pomoći, mi ga moramo održati na tom nivou. Znate i sami da nismo puno uradili. Sam budžet, sportski kolač za ovu godinu je smanjen za nekih 20%. Ako se nastavi taj trend, strah me da ćemo nešto za što se hvataju uglavnom građanke i građani Crne Gore izgubiti. Hvala vam. Koja smo uradili, jedan je Vlada već prihvatila da postane sastavni dio predloga zakona.